Izvinjavamo se, mali tehnički problemi, ali nastavljamo dalje. Dakle, prvo kolo Pionirske lige Crne Gore, gradski stadion, Breznica Adria. Prije svega toga da kažemo da će naše dame, fudbalerke Breznice, od 4. do 10. septembra biti na Malti na turniru kvalifikacija za plasman u Ligu šampiona. Apsolutni šampion kao Crne Gore želimo puno sreće, čitav grad je uz njih u svakom smislu, a kažem da nas počinje Pionirska liga nakon sjajne sezone, evo nas ponovo na gradskom stadionu. Hvala i sponzoru današnje utakmice, Delta Generali osiguranje. Thank you.
Hugo!
1-2, 1-2. Jedan, dva, tri. Thank you.
Iskoristimo pauzu za osvježenje i da kažemo sastave, prije svega glavni arbitar Miloš Bracanović Cetinjer, prvi pomoćnik Slobodan Stanković Cetinjer, drugi pomoćnik Miloš Lukićević također Cetinjer, delegat je Evelin Hasanović Bjelopolje. Ekipa Adrije na golu Balšačić, 2 Radova Ljeljanić, 4 Sreten Vujisić, 6 Lazar Peković, 7 Lazar Radonić, 8 Nikola Božović, 9 Pavle Vuksanović, 10 Blažo Veljović, 11 Ognjene Miličković, 14 Nemanja Mirović i 18 Igor Jovanović. Sa druge strane Breznica, na golu Erman Nekić, broj 2 Danilo Bošković, 4 Vasilije Nenezić, 6 Nemanja Srkota, 7 Armin Kječević, 8 Mateja Sekulić, 9 Veljko Živković, 10 Novica Vujanović, 11 Haris Kečević, 21 Luka Babić i 22 Vasilije Laketić. Trener ekipe Alen Pavlović, kapiten Haris Kečević, sa druge strane kapiten Balšačić, a šef stručnog štaba Aleksandar Kaluđerović. Još jednom da ponovimo, fudbalerke Breznice od 4. do 10. septembra borave na Malti na turniru za kvalifikaciju u Ligu šampiona. Navijalo za njih, čitav grad je uz njih i želimo im puno sreće i fudbalerkama, ali i stručnom štabu. Naravno, hvala i prijateljima Delta Generali osigurani.
1, strijelac Pavle Vuksanović.
ajde Nemanja! Ne rekao bi mu tuci ga i ne bi mi dali.
Thank you.
Right.